Autoindustrija je već šestu godinu zaredom u krizi u čitavoj Evropskoj uniji. U prvih devet mjeseci imamo pad prodaje automobila na evropskom tržištu za 5,5%. Da činjenica da se ta kriza odražava i na naše tržište, jer je u prvih devet mjeseci ove godine prodato 3,5 puta manje automobila nego recimo pre ekonomske krize 2008. godine. Na svu sreću za nas proizvodi automobilske industrije izbiju na prvo mesto što se tiče našeg izvoza u prvih 8 mjeseci ove godine. Ukupna vrednost tog izvoza jeste 1.230.000.000 i to je skoro 18% ukupnog srpskog izvoza u ovom periodu, što je opet 3,5 puta više nego u istom periodu prošle godine. I zato autoindustrija zajedno sa industrijom informacionih tehnologija, sa odbrambenom industrijom, uz poljoprivredu i energetiku spada u strateške srpske sektore u kojima ćemo i dalje ulagati gde postoji značajan potencijal za povećanje i proizvodnje i ukupnog izvoza. I ono što je također karakteristično, da je ovo oblast koja možda jedna od retkih beleži i rast ukupne zaposlenosti. Ove godine imamo oko 22.000 zaposlenih u autoindustriji, što je za neki 10% više nego u istom periodu prošle godine.